ono o čemu razmišljamo u saradnji sa gradskom upravom i procenili smo da je jedan veliki, ali vrlo bitan ovaj projekat i za toplanu i za ovaj korisnika sistema daljinskog grejanja, a i za celu ekonomiju našeg grada, to je pravljenje, odnosno izrada projektno-tehničke dokumentacije, potom i realizacija potpuno nove kotlarnice na biomasu. To već radimo neke pripreme godinama, urađene su studije izvodljivosti, imamo nekoliko parcela u opticaju gde planiramo da to bude, sada se traži način finansiranja, razmišljamo eventualno i o javno-privatnom partnerstvu, mislim da će, to biti jedan veoma značajan period koji ćemo veoma značajan projekat koji ćemo u narednom periodu realizovati, ali za to je potrebno vreme i ja mislim kada sve to bude gotovo da će gradska toplana biti jedna od vodećih u zemlji.